omiljena djelatnost Ermina, boravak u WC-u. A nije to muško, ni Adiju. On najviše voli se igra s vratima. Pa bilo to vrata WC-a ili ne znam čega. Danas je prvi dan proljeća, 21. mart 2014. Naši momci su aktivni već od 4:30 u punom pogonu. Kao i mašina za veš koja neumorno radi nakon nestanka vode u toku noći. A baš to intrigira ove naše dječake. Šta je to šta radi? Šumi, buči, vrti se. To je potrebno ispitati. Ermin se ne boji. Ajde, neustrašivo. Ispituje mašinu u radu. Samo da ne isključi nešto. To tako je. Adi to posmatra i sigurno je pozadnje. Sreća pa je šolja zatvorena, poklopljena, tako da potencijalno brčkanje unutar šolje nije moguće. I zatvor to. Ajde, fino zatvor. A ne mora trati. Da vidimo Adija. Adi posmatra i bježi u drugu sobu. Njegov interes je visoko sofisticiran. A računarske komponente, tastature, paljenje i gašenje i druge stvari. A sad je tu i normalno Ermin. Još uvijek se zijeva, relativno je rano, 4:30. Ali to je postalo uobičajeno vrijeme ustajanja za ove momke. Kamera se ne može dirati. Adi pokušava izvući kutiju. Poslije neuspješnog paljenja računara koji je ugašen s druge strane. Daj. Da. Ostav to, Adi. Nemoj to dirat, Adi. Ostav kutiju, Adi. Nemoj ovo, Adi. Nemoj ono, Adi. Samo nešto njega zezamo. Oho, to se i kiše, ha? Šta se to radi?
ne Kevin. Oh. Dobre.